Poštovani gledalci, pratite centralne vesti televizije Viminacijom za utorak 17. jul. Ja sam Ivona Broćeta. Žetva žita na području Braničevskog okruga je u punom jeku. Na Tulbi otvorena likovna kolonija simboličnog naziva Umetnička poruka miru. U Požarevcu i Kostolcu promenljivo oblačno i sveže vreme. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje atraktivne obuke koje će zainteresovanima obezbediti neophodne znanja i veštine za rad u IT sektoru, Java programiranje, izrada web aplikacija, PHP i net programiranje. Ovo su samo neki od programa koji su obezbeđeni za korisnike kako bi se lakše odlučili za posao. Prijave će biti otvorene na sajtu www.itobuk.rs od 9. do 22. jula. Uslov je da su kandidati na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje, da imaju najmanje završenu srednju četvorogodišnju školu, sklonosti ka informatičkim programiranjima, da poznaju rad na računaru i engleski jezik najmanje na A2 nivou. Za više informacija, zainteresovani se mogu obratiti savjetniku za zapošljavanje ili na sajtu www.nsz.gov.rs gde se redovno mogu dobiti informacije o ovom programu. Žetva žita na području Braničevskog okruga je u punom jeku, ali usled obilnih padavina došlo je do prekida. Ovako učestale padavine utiču negativno na komercijalni kvalitet pšenice na otkupnim mestima, što dovodi do smanjenja prinosa. Sam kraj vegetacije ozimih strnih žita, posmatrano sa agrometeorološkog aspekta, bio je negativan. U najkritičnijoj fazi, fazi nalivanja zrna, bile su izuzetno visoke dnevne temperature vazduha, što je dovelo do skraćenja vegetacije i bržeg sazrevanja, a samim tim i smanjenja prinosa. Negativan uticaj na visinu prinosa imaju i obilne padavine u proteklom periodu, preko 150 litara po metru kvadratnom. Zbog ovih negativnih agrometeoroloških faktora očekuje se smanjenje prinosa pšenice od 10 do 40% u zavisnosti od područja, parcele i primenjene agrotehnike. Načelnik Odeljenja za sanitarnu hemiju i ekotoksikologiju Zavoda za javno zdravlje Požarevac Zoran Pavlović predstavio je trenutne rezultate merenja polena i drugih alergena u vazduhu u ovom periodu i naglasio da tek predstoji cvetanje korovskih biljaka kao što je ambrozija, za koje je potrebno sistematsko uništavanje na nivou grada, jer ona spada u red veoma opasnih alergena i može izazvati ozbiljne zdravstvene tegobe. Trenutno su prisutne manje koncentracije polena, polena trave, lipe, a velike koncentracije koprive. U sredu 18. jula od 8 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u delu ulice Partizanska od broja 57 do broja 91 i od broja 86 do broja 98. Zbog remonta trafostanice u četvrtak 19. jula u vremenu od 9 do 12 časova bez električne energije ostaće potrošači u ulici Hajduk Veljkova od broja 77 neparna strana i 60 parna strana sve do kraja kapije Čačalice sa svim bočnim ulicama i ulica Majakovska sa bočnim ulicama. U ponedeljak 16. jula na Tulbi je otvorena likovna kolonija simboličnog naziva Umetnička poruka miru. Reč je o značajnom likovnom projektu koji okuplja 16 eminentnih stvaralaca širom Srbije, ali i Braničevskog okruga, među kojima su Zdravko Vučinić, Nikola Vukosavljević, Ilija Kostov, Nebojša Šoranović, Vesna Marković, Marija Nikolić i mnogi drugi. Oni će tokom 5 dana boravka u Požarevcu iz svog umetničkog ugla preneti na platna temu
umetnička poruka miru i svojim radovima ostaviti još jedan trag na pomenuti istorijski događaj. Boravkom i radom na Tulbi omogućit će se i Požarevljanima koji to žele da neposredno prisustvuju nastavku likovnih dela. Dejan Krstić, član gradskog veća prilikom otvaranja, naglasio je da je ova likovna kolonija jedna u nizu projekata koje delom finansira grad Požarevac. Hteo bih da poželim dobrodošlicu svim učesnicima kolonije koji nisu iz našeg grada, sa željom da se ovde lepo osjećaju i da naši domaćini urade sve ono što je potrebno da njihov doživlja i utisak o Požarevcu bude dobar koji će preneti u svoje mesto. Ovo je još jedan u nizu projekata koji delom finansira i grad Požarevac. Tema je Požarevački mir. 300 godina od Požarevačkog mira obeležavamo u ovoj godini. Jedan od načina je i ovom likovnom kolonijom. Ono što bih hteo da napomenem, a to je da svim umetnicima, kako kažu, najveće inspiracije su ljubav i mir. Pa želeo bih da i ovim našim umetnicima koji su na ovoj likovnoj koloniji, ovaj mir koji je bio jedan od najvećih u Evropi, jedan od najvažnijih evropskih datuma i do dan danas, bude inspiracija i da pokažu budućim pokolenjima da mir nema cenu i da ono što je bitno, a to je da svi moramo da se zalažemo za očuvanje mira. Želim još jednu dobrodošlicu u Požarevac i nadam se da ove slike, da će oni uživati u Požarevcu, a mi da uživamo u njihovim slikama sa inspiracijom Požarevačkog mira. Hvala. Pavle Miladinović, osnivač udruženja Art Krug, očekuje da se na ovoj koloniji napravi veliki broj slika. Kao domaćin ove kolonije, da vas pozdravim sve učesnike kolonije. Ovo je po prvi put da mi vezujemo ovu koloniju za 300 godine Požarevačkog mira. Nadam se da će ove slike koje ovde umetnici naprave biti adekvatne i inspirisati ljude da prave neku poruku za budući mir koji je sve manji u svetu. Očekujemo da se napravi veliki broj slika, znači 20 do 30, koje ćemo pokloniti gradu, znači grad će dobiti, formirat će se fondacija Požarevačkog mira, tako da ćemo svake godine to dopunjavati i praviti jednu lepu zbirku o Požarevačkom miru. Još jedan put hvala svima koji su došli, umetnicima, i želim im srećan rad. Umetnici su uglavnom iz Beograda, znači poznati slikari, eminentni, znači, jer Art Krug PM, odnosno Pavla Miladinovića, je ovoga puta ide na kvalitet, znači na akademske slikare, znači slike koje će predstavljati stvarno pravo delo za buduću fundaciju vezano za Požarevački mir. Znači uglavnom su umetnici iz Srbije, ali gro je iz Beograda. Likovnu koloniju organizuje umetničko likovno udruženje Art Krug u saradnji sa gradom Požarevcem koji sufinansira projekat, dok veliku pomoć uz nekolicinu sponzora pruža poljoprivredna škola Sonja Marinković sa domom učenika na Tulbi. Na koloniji je učešće uzelo 16 umetnika iz Srbije. Izložba tradicionalnih srpskih posnih jela u organizaciji Udruženja za promociju kulture, tradicije i turizma od knjige do duše održat će se 20. jula sa početkom 18 časova ispred crkve Sveti Maksim ispovednik u Kostolcu. Izložba će se održati uz podršku gradske opštine Kostolac i kulturno-sportskog centra Kostolac. Nakon izložbe u 19:30 počeće litija povodom kostolačke slave Sveti velikomučenik Prokopije, koja se proslavlja 21. jula. Svečana akademija održat će se 20. jula u 20:30 u Domu kulture u Kostolcu. Udruženje za promociju kulture, tradicije i turizma od knjige do duše je nevladino, neprofitno udruženje osnovano radi očuvanja i promocije kulture, nacionalne tradicije i običaja ovog kraja. Udruženje je sastavljeno od entuzijasta i kreativaca, obrazovanih ljudi koji žele da pomognu u razvijanju i promovisanju zajednice u kojoj žive svojim radom i zalaganjem.
Prva nagrada na ovogodišnjem takmičenju za najboljeg mladog violinistu organizovanog u okviru 24. festivala Carevčevi dani u Velikom Gradištu otišla je u ruke Larise Kopić. Larisi Kopić, kojoj je ovo drugo učešće na takmičenju, prošle godine uručena je treća nagrada i pokazala je po oceni stručnog žirija da najbolje vlada i osjeća violinu. Larisi kao pobedniku uz statuetu čuvenog violiniste, osnivača i šefa Narodnog orkestra Radio Beograda Vlastimira Pavlovića Careca pripala je i violina dar Jana Nemčeka koja se tradicionalno dodeljuje najboljem mladom violinisti na ovom festivalu. Prvu nagradu Larisi je uručio predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić. Alaske večeri, manifestacije sa najdužom tradicijom u opštini Veliko Gradište održat će se 53. godinu zaredom na obalama i talasima Plavog Dunava i Srebrnog jezera 20. i 21. jula. I ove godine oba festivalska dana ispunjena su mnogobrojnim događajima u kojima će učestvovati preko 800 učesnika, a samo riblju čorbu pripremaće više od 120 majstora. Gradištanci očekuju i 3000 posetilaca, pa se za ljubitelje riblje čorbe prvog dana manifestacije priprema besplatna degustacija. Besplatna je i škola vožnje skutera na vodi za decu od 11 do 16 godina po Srebrnom jezeru, a za ljubitelje sportskih aktivnosti na programu je turnir u odbojci na pesku na terenu u gradskom parku. Meteorolozi za sredu i četvrtak, za Požarevac i Kostolac predviđaju promenljivo oblačno i sveže vreme sa mestimičnom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura kreteće se do 26. podeljka. Poštovani gledalci, bile su ovo centralne vesti televizije Viminacijum. Budite dalje sa nama, prijetan dan.